Ove, kod Međunarodnog monetarnog fonda da se zadužimo još jednoj tranši nekog stand-by aranžmana. Mislim, pa zato što smo mi društvo... Ne znam, koliko miliona koji ćemo pokriti neki minus... Nije, zato što smo mi društvo koje živi od deficita i preraspodele. Mi smo, imamo revolucionarnu državu, pa oni dođu 45. pa nacionalizuju, konfiskuju i preraspodeljuju. Neko ima virus, sad je rješio 4 stambena slučaja, ubacio te ljude. Pa taj sistem, znači taj sistem pati od bazične neravnoteže, recimo proizvodnje i potrošnje. Ne od juče, on od 52. godine pati od toga. Pa 52. godine ti politički napraviš dokaz, pa dobiješ Trumanova jaja, dobiješ američku pomoć, ti to je tu driblo u kaznenom prostoru. Pa 57. godine, u eri opsenarstva komunizmom, do čega se došlo? Pa došlo se da taj sistem ne može zaposliti svoje stanovništvo. Pojavljuje se višak radne snage. Pa onda Tito 62. i 3. godine preduzima prvu privrednu reformu, čiji je zadatak da se reši viška stanovništva. A ti bazično ovdje, kad posmatraš racionalno, ti ovdje svega imaš u Republici Srpskoj i Srbiji, samo nemaš dovoljno radno sposobnog stanovništva. Jesi najmanje naseljeno područje u Evropi? Ne. I ovo što imaš, i to ti je viša. Potpuno suludo. E onda, šta je Tito glavni manevar? Pa daj im pasoše, nek idu, nek protestuju kod mene, nek idu u Nemačku. Nemačkoj treba stanovništvo. Trebaju Turci, Srbi i tako dalje, tako dalje. Oni odlaze tamo, a taj prva emigracija šalje novac ovamo i sanira ja sistem koji bi ranije pukao. Sanira ga. Jer taj sistem jede sam sebe 3, 4, 5, 7, 9, 10 milijardi dolara. On troši više nego što kreira. Kad je 71. godine taj prvi talas iz Prnjavora, Doboja, Požarevca, pita je Boga odakle otišao, oni ovdje zide i kuće koje im inače ne trebaju. Finansiraju roditelje što je u redu. Stiže taj novac. Cijene se drže ovdje visoko. Ima se predstava da se nešto radi. A u stvari radi se pogrešno. Pa 90% tih kuća će potpuno ostati prazne. Nikad se oni više neće vratiti. Oni se žene i tako dalje. Tamo počinju da formiraju porodice. Padaju doznake. 70-71. godine. Padaju doznake. Sistem ima ugrađeni deficit koji ne može da pokrije. Ispada velika kriza. Vi ste mlad čovjek, pa ste sa te Republike i pokrajine Karađorđevo. Srbi i Hrvati. Čim je kasa prazna, svađa je na dnevnom redu. Šta Tito odlučuje? Ne da preduzme reforme. Nego da se enormno i brzo zadužuje. Od 71. do 80. godine to je eskalacija, eksponencijalna eskalacija javnog duga. Duga prema inostranstvu. Oni dolara, ti kažu, oni šta je sad 20 milijardi? Pa oni 20 milijardi i ovi 20 milijardi dolara nisu iste. Nekad je jedna fina unca zlata koštala 35 dolara, a danas košta 1.500 dolara. Amerika, kreirajući taj novac, u stvari svoje troškove prebacira druge. Šta se sa Brozom dešava? Pa onda nije umro 80. godine. On bi imao probleme gore nego u svjetskoj 90. Jer on je stalno govorio da će dati, da će dati, da će dati. Razumijete? I mi smo najveći standard... A taj kod nas ustavljeno... Ljudi misle da se tad dobro živo, da je to bilo vrijeme blagostanja i nekako se za svijetom sjećaju tih vremena. Pa plate su 76. godine, prije bili 700 maraka, proseče na tom špicu zaduživanja i to je ovih današnjih 356 evra. U kupovnoj snazi. Nije se bolje živjelo, ali šta je bio problem? Komunizam je jedna zavodljiva stvar. On je sličan hrišćanstvu. On obećava nešto da će neko dati. A hrišćanstvo je samo jedna konzistentna religija, pa obećava zagrobni život, ali niko se ne žuri baš tamo dovodi. A oni obećavaju raj na zemlji. Međutim, kod komunizma je bilo stalno ta mantra bit će sutra bolje. Ovdje je sad problem što ti imaš sad veći tehnički standard. Više se sad troši u Srbiji vode po stanovniku, više benzina, više automobila, više kvadratnih metara nego 70. godina. A narod je očajan. Zato što je trend sad negativan. Prosječan čovjek osjeća da je to lažno, da to ne može da se održi i tako dalje. Ajmo govoriti o rješenjima. Da li je jedno od rješenja su javni radovi, izgradnja autoputeva? O tom što se kod nas govori, o sad se gradi Banja Luka, dobaju autopute, investicije koliko će...